Veronikin rubac tekst je fra Ante Marića koja na neki način proširuje biblijsku predaju, te pokazuje što su mogli osjećati i proživjeti likovi koji se tek usputno spominju u evanđeljima. Nekako one sporedne likove Biblije, Šimuna Cirenca, Veroniku, Mariju Magdalenu, pretvara u prave junake. I tu onda dolazi priča iz života. Kada mene netko pitao koja je poruka ove predstave, razmišljanje o Isusovoj muci i smrti, nakon što je se to dogodilo, ali i jedna molitva za sve ljude koji u svom životu imaju poteškoće, koji su bolesni, kao i ova mala djevojčica slijepa Ester. Predstavu izvela dramska udruga Prežac. Redatelj predstave Marijan Grbavac, kojeg smo vidjeli u ulozi Petra, kazuje kako se predstava sastoji od 4 dijela. To je priča koja fascinira sama po sebi, ali je uvijek negdje sa strane, jer je, naravno, važno nešto drugo. Ali ovo je, nije nevažno. I onda je napravljena jedna prekrasna priča da jedna djevojčica sanja, koja je slijepa, koja kaže u snu je najljepše, jer ona ne vidi zapravo. I od te priče zapravo postaje ta priča zašto je taj rubac, zašto je Veronika dala rubac, zašto je Šimun nosio križ i tako dalje. Ova predstava prilagođena je vremenu u kojem se nalazimo, odnosno korizbenom vremenu u kojem svatko može pronaći sebe. Pronaći sebe u jednoj priči naslonjenoj na Bibliju, priči naslonjenoj na život, priči naslonjenoj na jednu poteškoću čovjeka, njegovu želju da dragi Bog u njegovom životu bude s njim. Nakon mostarskog gostovanja predstava Veronikin rubac bit će izvedena i u Tomislavgradu.